Premijer Mirko Cvetković smatra da je Srbija već ispunila sve uslove za dobijanje kandidature, ali kaže nije ni optimista ni pesimista u pogledu dobijanja statusa kandidata. Vlada je opredeljena za sve vidove saradnje u jugoistočnoj Evropi, jer je to način da se obezbedi dugoročni razvoj regiona. Tvrdi i da sve veći javni dug ne vodi Srbiju u takozvani grčki scenario. Stručnjaci upozoravaju, vreme je za mere za smanjenje zaduženosti. Vlada odgovara, zakon predviđa određene aktivnosti, a one će biti deo sledećeg budžeta. Što se tiče pitanja grčkog scenarija, to je, mogu sasvim odgovorno da kažem da nam on ne preti. Ajde da se malo našalim, pretio bi nam ako bi narednih 10 godina bili u krizi koja bi bila veća od ove kroz koju smo prošli. U vreme kada kriza drma ceo svet, rešenje za Balkan je regionalna saradnja i privlačenje investitora. Sa 2 milijarde dolara direktnih stranih investicija u 2011. Srbija je lider u regionu. Vjerojatno su investitori spoznali više prednosti što se tiče investiranja u Srbiju nego u Hrvatsku. Da li je to bila regulativa dosadašnja? A evo, nova vlada provodi određene mjere. Prije svega rasterećenja gospodarstvenika domicilnih, a isto tako i stvaranje preduvjeta za dovlačenje novih investitora. Zbog investitora, Srbija, Makedonija, Republika Srpska, Hrvatska i Bosna i Hercegovina potpisale su dokument o zajedničkom programu sertifikacije opština. Ako uspemo da izjednačimo standarde u sve države i zakonske regulative koje sad otežavajući faktor, mislim da sa zajedničkim nastupom privučemo što više stranih investicija i to bolje ekonomski razvoj za ceo region. Mi se ne možemo pohvaliti sa stranim investicijama i investitorima koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Mislim da su teret koji smo mi podnijeli, teret rata i teret poslije ratnog oporavka jako veliki i zbog toga mi još uvijek kaskamo. Naša šansa jeste sa državama iz okruženja. Svaka zemlja u regionu ima šta da ponudi investitorima, kažu stručnjaci. Eto, ako neki investitor hoće da ulaže u turizam, na primjer, mislim zaista da bi prvo pogledao Hrvatsku i Crnu Goru. Dok ako neko razmišlja o ipak sofisticiranim uslugama, onda su veliki centri kao što je Beograd, imate puno ljudi što imaju fantastično znanje, što su interesantne za takve kompanije, dosta atraktivnije nego neke druge države. Zajednički problem Balkana je spora i glomazna birokratija. Zbog toga smo svi loše plasirani na listama konkurentnosti.